Ostalo je još mjesec dana do isteka prijevremene, pravnici bi rekli nezakonite odluke o naplati parkinga u gradu Banja Luka. Rješenje za poštovanje odluke Ustavnog suda Republike Srpske kojom je naplata parkinga u Banja Luci proglašena neustavnom i dati savjeti šta treba da se uradi nema ni na vidiku. Gradonačelnik poručuje da ima spremno rješenje. Čeka se sjednica Skupštine grada, kaže, pa će predložiti rješenje u skladu sa Ustavom i zakonom. I dok sjednicu čeka kao Godoa, primjenjuje se nezakonito ozakonjena odluka o naplati parkinga. Sve je zakonito, to dok se drugačije ne kaže. Akt je prošao na Skupštinu grada, usvojen je, dobio je podršku jednoglasno svih odbornika, on je važeći, ja ne znam da postoji sada ikakva apelacija, ne znam da Ustavni sud išta po tom pitanju razmatra, prema tome, dragi moji Banja Lučani građani, imamo zakonitu odluku, naplaćujemo parkinge onako kako treba, kako je Skupština usvojila. Ako nešto se drugačije desi u međuvremenu, hajde da tumačimo, sad je to preuranjeno govoriti. Jedinstvo se u gradskoj skupštini pokazalo bez obzira na stranačku pripadnost kada se donosila odluka o naplati parkinga od 1. septembra do kraja godine. Uprkos odluci Ustavnog suda i neispunjenju uslova o osnivanju privrednog društva, kojim će se povjeriti posao upravljanja javnim prostorima za parkiranje u gradu Banja Luka, odbornici su jednoglasno digli ruku za donošenje odluke o naplati parkinga. Glasalo se, kažu, da pomognu gradu u nadi da će do nove godine biti pronađeno rješenje. Podići će ruku i ako se bude glasalo za produženje nezakonite odluke i poslije nove godine. Kud svi tu ljudi umuje, naravno da ću glasati, budemo svi glasati, naravno da ćemo glasati. Da opet toliko se gradski budžet pomoći, ali ćemo ostaviti pitanje gdje su te pare otišle. Što su do sada na parking legli, jesu te pare išle na račun grada ili neki poseban račun, gdje su te pare, evo isto kao i za invalide. Mi smo rekli ko se parkira na mjesto za invalida, kazna je 400 maraka. Gdje su te pare 2 godine, nigdje ti para nema. I to je za parkiranje, to je veliki problem za ljudi sa posebnim potrebama. Tako da ćemo tražiti, glasat ćemo naravno da treba da se prodrži, ali on mora do nove godine da da prijedlog novog rješenja. Mi smo dozvolili naplatu parkinga po cjenovniku koji je predložio gradonačelnik i u tom smislu ona da li je temeljno pravno osnovana ili nije, ja ne mogu vam dati odgovor na to pitanje, jer od samog starta kako je postavljena naplata parkinga to nije bilo u skladu sa zakonom. I dok u Banja Luci glasanje u Skupštini grada očito funkcioniše po principu podržite vi mene, a ja ću vas, bez obzira na slovo zakona, građani koji ne plaćaju parking skupljaju kazne. Od 1. septembra do kraja novembra izdato je 4926 prekršajnih naloga za neplaćanje parkinga. Kazna za neplatiše parkinga je 50 konvertibilnih maraka, bila naplata zakonita ili ne. Tačan podatak o tome koliko je novca prikupljeno od kazni iz gradske uprave ne mogu dati, jer su neki građani odlučili da idu na sudsko odlučivanje. Neke kazne su plaćene u roku od 8 dana, što podrazumijeva plaćanje pola iznosa, a neke su plaćene u cijelosti. Iako bi odluka Ustavnog suda Republike Srpske trebalo da bude tapija ili amin, u Banja Luci to nije slučaj. Ukoliko ne platite parking i dobijete kaznu, možete da idete na sud. Ukoliko niste zadovoljni odlukom prvostepenog suda, možete da idete na drugostepeni ili da se žalite Ustavnom sudu. Pravnici kažu ovakve žalbe često stignu i do Strasbura. Na advokate se mnogo ne oslanjajte, jer gotovo niko ne želi da govori ili savjetuje o naplati parkinga u Banja Luci. Sve je na sudiji koji će odlučiti da li treba da platite kaznu ili ne. I još pride sudske troškove. Za Centralne vijesti, Ines Đanković.